Kada je reč o finansijskom planu galerije, naš budžet prošle godine iznosio je 22.681.744,46 dinara. Od toga, naravno, galerija se finansira iz budžeta opštine Šid, 18.431.744,46 dinara je iz budžeta opštine Šid, a 4.250.000 to su sredstva drugih nivoa vlasti, odnosno koja smo ostvarili po konkursima Sekretarijata za kulturu i Ministarstva kulture. I galerija je prošle godine prihodovala, odnosno sredstva od prodaje robe za dalju prodaju, to je 3.466.810.000 dinara.